Önce. Ne molim te, dedo, šta radi? Mora da gleda godinu. Kakvu godinu? Proverava cenu. Da bi posle pričao kako je pio jeftinije, a bolje vino. Da nije tetka Nevene, taj se nikad ne bi pojavio. Pa mi kod njega nismo ni slavili slavu. Ne samo mi, ni komšije nisu smeli od njega. Stara je to komunjera. Pa ko nikada nije, otkud to da ti slaviš, ali? Počeo sam kad si se ti rodio. To je bila prva velika promjena u mom životu. A sad je na redu druga. Vreme je da ti preuzmeš poslove. Kad kupimo Dunav, ti preuzimaš Sigmu. Ja se povlačam. Samo ti, ti si mi